Hydrophil is built. Poštovane kolege, ptice vodnih staništa zatvaraju gornji nivo trofejskog lanca i ne predstavljaju samo izvor informacija oko maksimalno integrisanih karakteristika vlažnih staništa, nego također predstavljaju jedan od najranjivijih vrsta vodenih ekosistema. Postoje i promjene u različitim delovima i veliki migracioni opseg koji se koristi kao jedinstveni bioindikatori koji utiču na promjene u populaciji i u brojnosti i u redovnim migracijama na glavnim letnim putevima. Naš zadatak je bio da istražimo brojnost ptica vodnih staništa, naročito migratornih vrsta, i kako je moguće da se utvrdi nivo populacije i kako da se odrede regulatorni faktori. Za ovu svrhu smo izabrali zapadnu obalu Srednjeg Kaspijskog mora sa pejzažom koji se koncentriše na različite ekološke grupe ptica u različitim periodima njihovog biološkog ciklusa. Ovaj deo također predstavlja usko grlo migracionih puteva takozvanih transarktičkih vrsta u Rusiju. I taj deo predstavlja staništa ptica koje pripadaju migracionim grupama Arktika, subarktika i zapadne sibirske nizije koji pripadaju migracijama. Koji pripadaju migracijama sliva reke Volge. Zimske oblasti u kojima se koncentrišu ptice koje dolaze sa juga iz Kaspijskog oblasti, iz Indije, sa Bliskog istoka iz reke, iz sliva delte reke Nila i iz drugih oblasti Afrike. Relevantnost ovog rada je u činjenici da je dugotrajna brojnost predstavlja trend u ponašanju ptica vodnih staništa i on je otkriven u toku perioda aktivnog seljenja ptica vodnih staništa. Ovo smo iskoristili kao mogućnost da procenimo ekosisteme za prezervaciju staništa. Različiti klimatski uslovi i ekološki faktori su od značaja za vodne sisteme. Na osnovu dugoročne dinamike istraživanja u ponašanju ptica vodnih staništa, mi smo odabrali 23 taksativna reda Anseriformi i Caradiforme. Osnovu su predstavljali faugenetska struktura proučavanja ptica vodnih staništa koja se sastoje od srednje, od mediteranskih vrsta, pri čemu je evrokineska taksa predstavljena kao mnogo manja brojnost ptica.
Tumačenje ovog scenarija ptica vodnih staništa i njihova brojnost pokazuje da je prva brojnost kod svih proučavanih taksa dogodila se u toku zimskog perioda ispitivanog tokom 1996. i 1998. i u periodu seljenja. Poznato je da promene polariteta kod hidroklimatskih uslova su praćene velikom brojnošću gotovo svih ptica vodnih staništa, pošto u hladnoj i vlažnoj klimi ova oblast dostiže svoje maksimalne vrednosti. Uz to, vodni nivoj u lagunama iz 1996. približili su se onima koji se dešavaju na vrhu aktivnosti u Kaspijskom moru sa dugačkim transregresijama koje je rezultiralo u poplavama velikih vodnih i kopnenih delova u zapadno-kaspijskom regionu. Ovaj proces je praćen aktivnom preraspodelom ptica vodnih staništa kod novoformiranih proširenih granica migracije, a isto tako i njihovim daljim širenjem ka jugu zajedno sa zapadnom obalom Kaspijskog mora. Uz to, ove klimatske i hidrološke promene rezultirale su u širenju ptica vodnih staništa u druge delove migracionog opseka sa opštim širenjem na sva mesta po njihovoj brojnosti. Između 1999. i 2001. dogodio se pad u brojnosti koje su zabeležene kod sivih gusaka. Što se tiče drugih vrsta ptica, i one su se tu pojavile, i sve je ovo predstavljalo dinamičnu situaciju koja je bila posledica vremenskih uslova, naročito u relativno toplim zimama, što je sve redukovalo letenje transpalearktičkih ptica koje su migrirale duž zapadne obale Kaspijskog mora, zato što mnogi od njih ostaju u toku zimskog perioda u severnim delovima Kaspijske oblasti. To su redovne migracije u različitim delovima Kaspijskog mora. Kaspijsko jezero je već počelo da se smanjuje, a prethodno preplavljene obalske delove su strašno brzo naselili makrofiti. Ovo je redukovalo deo koji odgovara za stanište ptica i izazvalo je pad u njihovoj brojnosti kod nekih ptica vodenih staništa. Istovremeno se dogodio integrisani udar redovnih faktora koji su umanjili ukupnu brojnost kod većine proučavanih vrsta, ne samo u Kaspijskoj oblasti, već i u drugim delovima migracijskih puteva. Zbog hidrološkog režima u Turalinskajskoj laguni 2009. godine došlo je do rapidnog rasta lagune, a gornja vodena vegetacija je postepeno ubrzano rasla i došlo je do umanjenja brojnosti
ptica kod nekih vrsta pataka. Sve se to dogodilo na lokalnom nivou, izuzev u oblasti Mallard, Gadvol, izuzev kod ptica Mallard, kod crvenokresnog jedne vrste ptica i tako dalje. Promjene koje su se dogodile u vodama lagune dovele su do delimičnog uništenja podvodnih livada. Veliko oštećenje ovih biljaka također je doprinelo umanjenju brojnosti ptica vodenih staništa, pošto se ove biljke uglavnom koncentrišu i predstavljaju veliki izvor za lančane larve, koje predstavljaju osnovu ishrane mnogih ptica vodenih staništa u ovom regionu. Ove promjene su postepeno dovele do opšteg opadanja brojnosti pataka, iako je brojnost kod jedne vrste ptica značajno smanjena, naročito u 2001. godini. Ovaj pad je izazvan promjenom vegetacije koja je nastajala u močvarama sa vegetacijama iz tih podvodnih livada zajedno sa vlažnim obalama i lagunama koje su uticale na izvore hrane za spomenute vrste i dovelo je do redukovanja staništa za patke. Tako je došlo do blagog povećanja druge vrste ptica, kao što su Malbard, Gargeni i Euroazijski til, koji su zabeleženi od 2001. godine, a to je bilo povezano sa širenjem ka severu zbog globalnog klimatskog zagrevanja i uspešne naturalizacije određenih vrsta ptica u antropogenetskim krajevima u različitim oblastima migracionog opsega. Nova brojnost kod različitih vrsta ptica koja se dogodila tokom 2006. i 2008. verovatno je povezana sa jakim i snežnim zimama i sa velikim količinama ptica vodenih staništa koje su napustile oblasti gdje se nalaze anseriforme. Uz to, u toku istih ovih godina, od 6. do 2008. bile su karakteristične poprilično blagim zimama koje su očigledno izazvale intenzivno prolećno seljenje pataka u ovom vremenu. Između 2002. i 2011. brojnost određenih ptica se lagano smanjivala zbog velikog rasta, zbog velike brojnosti zaštitnih mesta u kojima su bili makrofiti. U uništenim delovima zbog širenja rekreativnih centara, izvori hrane su se smanjili i u drugim močvarnim delovima na zapadnoj oblasti Kaspijskog jezera. Slični trendovi su primećeni kod većine vrsta pataka. Smanjivanje nekih vrsta može se povezati sa intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom u različitim delovima njihovog kretanja iz vremena 1983. do 1990. ali to se nije manifestovalo
kada je završen intenzivni period poljoprivrednih mera. Pad populacije u kombinaciji sa antropogenim transformacijama prirodnih ekosistema izazvao je negativne trendove u brojnosti ptica tokom narednih godina. Takvo kašnjenje u odgovoru ptica na kompleksne redovne faktore zabeležen je kod oko 30 vrsta, a potvrđen je i stvarnim podacima iz Engleske. Uz to, pad u brojnosti većine pataka u narednim godinama može da bude posljedica velikog širenja rekreativnih centara koji su se razvili u održivim delovima zapadno-kaspijske obale nasuprot dramatičkog pada između 40 i 90% kod generalne dostupnosti hrane u Kaspijskom jezeru, gde su delovi biote bili uništeni ktenoforama i dolaskom drugih ptica sa Crnog mora. Treba da se podvuče ovde da je Kaspijska depresija bioloških resursa se dogodila kao uslov intenzivnog petrohemijskog i hlororganskog zagađenja i pada u procentu rastvorenog kiseonika, što je sve doprinelo da cijela ova oblast postane manje privlačna za ptice vodenih staništa. Međutim, uprkos svim ovim rušilačkim procesima u Kaspijskom jezeru i susednim močvarnim oblastima, pozitivan trend u dinamici populacije je zapažen kod jedne vrste ptica, na engleskom se zovu black-winged stilt, kod green sandpaper, kod wood sandpaper, to su sprudnik migavac. Ovo može da bude posljedica severnog širenja delova migracija koji su bili pod uticajem opšteg klimatskog zagrevanja, globalnog zagrevanja. Nasuprot tome, razvoj regresivne, tople i suve klimatske faze u severnom delu kod anseroformnih ptica doveo je do promjene u tajmingu prethodne migracije u odnosu na tradicionalne zimske oblasti u Kaspijskom jezeru, koje su se promenile tako da je sve ovo uticalo na način života i na redovno zimsko seljenje što se tiče gradnje Konačno, preporučuje se da se trenutna redukcija u brojnosti migratornih euroazijskih ptica, da je ona zapravo nastala zbog antropogenog uticaja. Ovaj uticaj je rezultirao u povećanoj građi koja liči na mozaik i cela okolina liči na mozaik. Na biološkom nivou faktori uznemiravanja ovih ptica postaju sve više važni. Slično kao i predatori, oni vode do eliminacije mnogih brojnosti jaja u leglima ptica vodenih staništa.
Dodatni pritisak od lovstva takođe predstavlja posebno mesto među ostalim regulacionim faktorima. Stoga, u skladu sa zvaničnim podacima iz više izvora, Udruženje lovaca i ribolovaca Dagestanske republike je odstrelilo 33.460 ptica vodenih staništa tokom lovne sezone 2008. u 12 lovnih farmi ove republike, a da se ne spominju i drugi gubici. U zaključku možemo da kažemo da brojnost 8 od 23 taksa je povećana ili je ostala nepromenjena, dok je 15 opalo. Ova poslednja činjenica predstavlja alarm koji treba da obezbedi sprovođenje hitnih mera za konzervaciju ovih osetljivih taksa, kako regionalno, tako i na evroazijskom nivou. Analiza dobijenih podataka omogućava nam da zaključimo da je trenutno stanje populacije sitne divljači, pre svega ptica, određeno kao integrativni efekat regulatornih faktora, među kojima su hidroklimatske promene granica koje zavise od različitih faza hidroklimatskih ciklusa, zatim antropogeni faktori, što znači preraspodela ptica u odnosu na degradaciju prirodnih staništa, zatim pritisak od strane odstrela, odnosno lova, zatim dostupnost hrane koje je opalo u Kaspijskoj oblasti i rasta raznih zaštita u vezi sa vegetacijom koja se odnosi na barska staništa. Zatim sinurbanizacija i vremenski uslovi koji su uticali na seljenje ptica. Hvala.